Na Trgu slobode u narednih 30 dana svoje proizvode će predstaviti proizvođači i obrtnici s područja Tuzle koji učestvuju u manifestaciji Zima u Tuzli 2021. U 20 mobilnih kućica predstavljeni su radovi i proizvodi tuzlanskih privrednika, pa posjetitelji mogu uživati u bogatoj ponudi hrane i pića, domaćih specijaliteta, rukotvorina i slatkiša. Obrtnici su zadovoljni što imaju priliku predstaviti svoj rad u srcu grada. Jedan jako lijep projekat, jedna priča koju nam opština, grad Tuzla, može da pomogne obrtnicima i kafićima našim u ovoj trenutnoj situaciji. Mada, po meni, ovo je jedna lijepa zimska čarolija, jedna zimska priča koja treba da se dešava svake godine, da se grad oživi. Prvi put smo s kućicama, malo je pohlad, malo organizacija, ali treba da večeras bude sve kako treba, nadamo se. Sve što se tiče ove korone, najviše nas, oštetilo. Mislim, dobro dođe da nešto se dešaje, da nešto da privuče naš svijet, da imamo gdje izaći i zaradimo, naravno, to je najvažnije. Na ovaj način obogaćena je turistička ponuda grada u zimskom periodu, kako tokom dana, tako i u večernjim satima. Cilj je učiniti sumorni zimski period radosnijim i zabavnijim, a i podržati obrtnike i privrednike. Toku mjeseca decembra i u toku mjeseca januara ova manifestacija i svi sadržaji koji će biti realizovani u okviru iste uveliko obogatiti i kulturni i društveni i privredni život grada Tuzle, građana grada Tuzle i privrednih subjekata. Tokom vikenda, petkom i subotom, planirani su muzički događaji, a posjetioci na Trgu slobode će zabavljati tuzlanski bendovi, dok će nedjelje biti rezervisane za najmlađe. Zima u Tuzli traje do 9. januara naredne godine.